Kako trasa dalekovoda koji povezuje podmorski kabel od Italije preko Lastve i Čeva ide dijelom naše opštine, predstavnici Crnogorskog elektroprenosnog sistema danas su sa potpredsjednikom opštine Draganom Perovićem razgovarali o projektima koji se realizuju u Nikšiću. Perović je istakao izvanrednu saradnju sa ovim preduzećem jer je značajno poboljšano snabdijevanje električnom energijom naših građana, o čemu svjedoči i podatak da je uloženo više od 8 miliona eura. To je trafostanica povezivanje kablovski 110 kV kablom, trafostanicu iz Humaca do Kličeva, 110 na 35 i 110 na 10 kV, gdje su građani dobili svi mi zajedno na teritoriji opštine Nikšić bolje snabdijevanje i urednije snabdijevanje električnom energijom, sigurnije snabdijevanje, gdje se povezali vjetrogeneratori sa Krnova, znači omogućilo se povezivanje i sa drugim znači potrošačima u Crnoj Gori preko tog kabla. Imali smo još jedan veliki projekt, taj projekat je koštao negdje CGS i Crnu Goru oko 8 miliona eura. 2,7 km je kablovski povezano. Što se tiče drugih projekata, pomenut ću još jedan projekat koji je rekonstrukcija dalekovoda Nikšić-Bileća, 6,7 km, to je izmještanje tog dalekovoda iz naseljenog područja Dragove Luke, gdje su sami stanovnici Dragove Luke dobili to da gdje su napravili kuće ispod samog dalekovoda, rekonstrukcijom dalekovoda sad je omogućeno da mogu normalno živjeti u tim svojim objektima. Izgradnja podmorskog kabla i poboljšanje infrastrukture našu zemlju postavilo je na znatno bolje mjesto na elektroenergetskoj mapi Evrope, kaže Dragan Kujović, izvršni direktor CGS-a. U tom preduzeću vode računa da uporedo sa radovima na postavljanju dalekovoda čuvaju i unapređuju puteve na seoskom području kuda prolazi trasa. Zahtijemo od naših izvođača jeste da se svi pristupni putevi koji su se devastirali prilikom izgradnje ovakvih dalekovoda moraju dovesti najmanje u stanje kako su bili prije samih radova, a trudimo se da to bude i poboljšano u odnosu na prethodno stanje. Putevi koji su korišćeni za pristup stubnim mjestima koji ranije nisu postojali, dakle sada će biti na upotrebi lokalnom stanovništvu za njihove neke lokalne potrebe, tako da apsolutno je jako važno da ljudi razumiju da mnogo vodimo računa o tome i, kao što sam rekao, potrebama lokalne zajednice, a i o imidžu Crnogorskog elektroprenosnog sistema kao odgovornoj kompaniji koja se brine o građanima kroz čija imanja prolazi trasa dalekovoda. Nasipanje puteva u selu Ponikvica u mjesnoj zajednici Trubjela urađeno je kvalitetno, kazao je potpredsjednik Perović i najavio da će u saradnji sa CGS-om biti poboljšana i putna infrastruktura u mjesnoj zajednici Vidrovan. Međunarodna zajednica je ovaj projekat kandidovala kao jedan od najznačajnijih projekata za Evropsku uniju u ovoj prethodnoj godini. Što se tiče ovih infrastrukturnih objekata, konkretno puteva, mještani sela i u mjesnoj zajednici Vidrovan dobit će isto jedne bolje uslove za život samim rješavanjem infrastrukturnih problema kao što su putevi. Dragoljub Vojčić, čije imanje je u ovom selu, zahvaljuje lokalnoj upravi i CGS-u. Što su nam izašli u susret i nasuvali put tako da možemo da koristimo imanja koliko smo to u mogućnosti. Direktor Dragan Kujović pozvao je mještane da ukoliko primijete neke nepravilnosti ili nedostatke obrate se zaposlenima u elektroprenosnom sistemu. Radovi na dalekovodu uglavnom su završeni kao i tehnička ispitivanja podmorskog kabla, pa Kujović očekuje da za oko mjesec dana počne i komercijalna upotreba.